radio svakog čovjeka u našem gradu. Za boračku populaciju. Za boračku populaciju smo uspostavili iskren i partnerski odnos i povećali sredstva u duplo većem iznosu. Dakle, umjesto 100.000 maraka, sada se izdvajaju sredstva od 200.000 maraka. Iz tih sredstava mjesečno se isplaćuje po 250 maraka ili 3.000 maraka porodicama na godišnjem nivou, porodicama pritvorenih ili osuđenih boraca. Što se tiče budžeta, iz budžeta smo također sufinansirali izgradnju boračke zgrade od 10 stanova na Gači, a u postupku je 137 rješenja za porodice poginulih i ratnih vojnih invalida i prevođenje stanova u trajno vlasništvo. Do danas je uspješno realizovano 115 porodica koje su prevele i stekle stanarsko pravo na stanovima. Pored toga, pomogli smo preduzećima